Damir Arnaut, naš drugi gost, večeras imam samo dva gosta, da malo tu dramu, ali kvalitetno smjerimo i obradimo. Dobro večer, Damir. Dobro večer, hvala. Ovo je naš prvi intervju. Pa sad sam se sjetio, iz Londona sam se jednom javljao kada je Ganić bio uhapšen i imali smo to neko dramatično javljanje, Mina, Ganić i ja, mimo toga jeste. Jeste, kada je bio uhapšen Ganić, on Interpol to, pa ta akcija i to, ali ovo je baš da razgovaramo. Dva su razloga zbog čega su te producenti mi zvali. Dakle, prvo je predsjednik komisije koja će u državnom parlamentu, znači državni zastupnik, državni parlamentarac, analizirati stanje u Visokom sudskom tužilačkom vijeću, u prijevodu stanje u pravosuđu, a u okviru svega toga, je li tako, i ove aktualne afere, ponašanje suda, tužilaštva i tako dalje. I prošle godine, prošlog vikenda sam govorio o tome, bio je Dragan Nektić, koji je potpredsjednik u ovoj komisiji u kojoj je Damir Arnaut predsjednik. I druga sjednica PIK-a, vrlo zanimljiva sjednica, to je prošlo ispod žita, bitna je zato što na njoj, osim ambasadora, preko linkova su bili prisutni i direktori Ministarstva vanjskih poslova zemalja članica PIK-a. Vrlo, vrlo, a on je na toj sjednici sa gospodinom Perićem bio izvjestilac izveštavao i što se dešava u pravosuđu i u krivosuđu. Dakle, prva tema je ova. Ta komisija, to je malo američki, je li tako? Potpuno. Baš potpuno? Pa potpuno američki. To smo vidjeli na filmovi, malo kongres, senat i to, i pozivaju te komisije ljude iz sistema i ispituju. Šta ćete vi raditi? Pozivati ljude iz sistema i ispitivati. Koje? Odlučit ćemo na komisiji, dakle imat ćemo liste svjedoka, imat ćemo liste saslušanja, ali u svakom slučaju relevantne ljude iz pravosuđa i od drugih institucija Bosne i Hercegovine, na primjer, ne samo znači iz sudova i tužilaštava, iz uprave za indirektno oporezivanje, iz ureda revizora i tako dalje. Znači svi ljudi koji nam mogu dati relevantne podatke kako bi komisija ispunila svoj cilj, a to je da utvrdi sve manjkavosti u pravosuđu i da donese konkretne preporuke i vjerovatno i izmjene, konkretne izmjene i dopune zakona. Ono što je jako bitno napomenuti, ova komisija je formirana u junu prošle godine. Dakle, prije, evo sad će godinu dana. Bile. Međutim, ne, ali šta je bio povod za formiranje komisije? Bila potkivanja, afera potkivanja. Dakle, sjećate se, tad parlament nije radio, one obstrukcije SNSD-a i tako dalje. Nismo imali sjednica i onda se u maju, kraj maja, desi se ta afera potkivanja i onda opozicija u suštini ishodi. Mi imamo taj alat, možemo ishoditi hitnu sjednicu, ali onda ima samo jedna tačka dnevnog reda koju vi delegirate za tu hitnu sjednicu. I tad smo delegirali, dakle, problemi u pravosuđu. I onda sam ja predložio formiranje ove upravo američke komisije. Ja nisam samo u filmovima gledao, bio sam advokat u Washingtonu, znam kako to funkcionuje. Pa samo oslobađanje Ganića je dokaz pravnih, između ostalih pravnih sposobnosti. Ali to je znači bio povod daj da formiramo, imamo konkretan alat, imamo zakonski osnov, zakon o parlamentarnom nadzoru i u suštini napisan uz pomoć OSCE-a prije dvije godine i sad se pokazao kao fantastičan alat i to je prva komisija koja je formirana na osnovu tog alata. I imamo izuzetno visoke ovlasti, ali u svakom slučaju dakle, to je bio povod. Jer tad su svi shvatili da je pravosuđe toliko zaglibilo u probleme u Bosni i Hercegovini. Afera potkivanja je, za one koji ne znaju, afera u kojoj je predsjednik VSTO-a Milan Trijelte. Pa, ja ne znam ko ne zna u Bosni i Hercegovini. Mislim, imate one malo one američke viceve. Evo, predsjednik VSTO-a, njegov kum, čovjek koji je stranka u postupku, jeli agent SIPE uđu u kafanu. Tako počinju oni američki vice. Međutim, ovdje, osim tog dijela, ništa drugo nije smiješno. Mislim, i smo tu vidjeli šta smo vidjeli. U svakom slučaju, mislim, čak i ako nije bilo krivičnog djela, a to su trebali organi utvrditi da li je bilo ili nije bilo, koliko ja znam, gospodin Trijelte je samo kao svjedok saslušan, ali u svakom slučaju ne privremeno. Vi se sjećate da je Milorad Barašin, kad su stranci još uvijek ovdje bili, kad je OHR bio aktivan, on je smijenjen preko noći zato što je u kafani sjedio s nekim ko je bio stranka u nekom postupku, je li tako, neki kriminalci ili ovako nešto. A u svakom slučaju niti je bilo para tu, niti je ko koga snimio kako priča. Njih dvojica su samo uslikani kako sjede i neprimjereno je za državnog tužioca znači da sjedi u takvom društvu. Zbog toga je smijenjen. Međutim, to je period, ja mislim, 2010. 2011. Tad su stranci još uvijek bili u sudu Bosne i Hercegovine, u tužilaštvu Bosne i Hercegovine, kad je OHR smjenjivo ljude i tako dalje. Sad je to samo pometeno pod tepih i zbog toga imamo ovu komisiju. Hoće li komisija, pretpostavljam po ovome, vraćati navodno već zaboravljene slučajeve, znači potkivanje?
Hoće li vratiti afere? Kako se zvala afera koja je nama medijski bila najzanimljivija? Koji je bio njen naziv? Ono, uvoz tekstila? Pandora. Gdje je Čaušević dao iskaz koji je dostavljen medijima i koji je bio najnevjerovatnija novinarska poslastica poslije rata jer je posložio stvari, tačno rekao koji političar, kada, kome, koliko para, šta je ko kome rekao. I onda je samo to objavljivanje naglo prestalo, ali i slučaj. Vidite ovako, mi se nećemo baš konkretno predmetima u smislu znači, provođenja istrage, imaju nadležni organ koji to trebaju provoditi. Mi ćemo gledati, mi ćemo tražiti od ljudi, poput evo, recimo sudije Perića koji je neki dan skupa sa mnom praktično bio izvjestioc na PIK-u, poput tih stručnih ljudi koji će nam reći na osnovu, između ostalog, na osnovu konkretnih predmeta gdje škripi u sistemu. Jer pazite, Pandora, mislim da je to hapšenje Čauševića i drugih bilo januar, februar 2014. Znači, evo, 6,5 godina. Ja zaista ne znam šta je, recimo, s tim predmetom. I ne treba se komisija baviti u smislu da sad mi budemo istražujoci, tužitelj, da niti možemo... Da dokazujete nešto iz tog predmeta. Da dokazujemo nešto iz tog predmeta, ali dokazujemo da sistem škripi. Znači, ako 6 godina imate nikakav napredak po takvom jednom predmetu, onda tu nešto ne valja u sistemu, a sistem mijenja parlament. Državni parlament je kad je VSTV u pitanju, kad je državno tužilaštvo u pitanju, kad je malte ne čitav pravosudni sistem u BiH u pitanju zbog tog VSTV-a koji ima tu krovnu ulogu, državni parlament je najpozvanije i u suštini jedino nadležno tijelo da se time bavi. Ja sam jako ohrabren činjenicom. Dakle, bilo je 11 mjeseci nam trebalo da konstituišemo ovu komisiju zbog obstrukcija, ali sam zaista ohrabren, dakle, ulogom međunarodne zajednice. Prvo je izašao taj Pribojev izvještaj, onda je bilo zaista ogromna pomoć da se konstituiše komisija i evo, konačno, mislim, sama činjenica da smo Perić, koji već godinama kritikuje pravosuđe, odnosno taj sistem koji je zahrđao, i ja u svojstvu predsjedavajuće ove komisije smo jedini iz domaćih institucija pozvani da govorimo na ovu temu. Pred PIK-om, pred 84 osobe, politički direktor ambasade... To je... Čast, počast, sve, ali... Na odgovornost. Pa jeste ogromna odgovornost. Ali nemaju stranci u posljednje vrijeme takvih konkretnih poteza da nešto urade na popravci sistema, prepuštaju vladajućima, prepuštaju liderima kojima to dobro dođe, ali da ubace stručnjake i da na neki način stanu iza njih i da vi stanete ispred njih i kažete im šta je. A odlično se zna i za gospodina Perića, i za vas, koliko ste oštri u kritikama tog pravosudnog sistema. Ja, a sad imate mehanizam i to državnog parlamenta zakonodavnog tijela, koje može da uradi šta? I ovo je pitanje. Vi ćete ispravljati krivdu od slučaja do slučaja ili odnosno ustanovljavati šta je tu pravosuđe krivo. Ne, nećemo se baviti od slučaja do slučaja. Ako budemo dakle, razmatrao konkretne slučajeva, a hoćemo, mislim, zato što ne možete dobiti opću sliku ako ne razmotrite par ovako nekih problema koji su eklatantni. Dakle, samo da se malo vratim. Kroz nekoliko primjera ćete vi... Između ostalog, dakle, druga stvar, ne mogu ja predvidjeti isto tako što će nam neki ljudi reći. Sad se vraćam na ovo što sam htio. 80-90% tužioca, sudija u Bosni i Hercegovini su čestiti, pošteni, stručni ljudi koji rade svoj posao tiho u tim institucijama. Međutim, mi očito imamo problem sa jednim vrhom. Imamo problem s ljudima koji dopuštaju sebi da budu snimljeni u onakvim situacijama, imamo problem sa činjenicom da onda odgovorno tijelo, unutar VSTV-a, iako je ured disciplinskog tužioca uradio pravu stvar, dakle pokrenuo je postupak, oni koji su unutar VSTV-a, dakle kolege od gospodina Tagliafije koji su odlučivali o njegove odgovornosti, u suštini rekli da nema i nadležnosti, zato što imam fikciju, pravnu fikciju potpuno su napravili, da on nije sudija, iako ne može postati član VSTV-a u toj njegovoj poziciji, a da nije došao sa suda, on je došao sa Banjalučkog suda, dakle on je došao u toj funkciji. Tad je prvi put je OSC i nekoliko stranih ambasada su izdali saopštenje gdje su rekli da je jedno pravosudno tijelo pogriješilo po pitanju primjene zakona. Inače, se strane ambasade baš ne upuštaju dakle, u ocjenu je li neko u pravu ili nije po pitanju primjene zakona. Ovdje su konkretno rekli vi niste dobro protumačili zakon. Zakon ne kaže to, nadležni ste, trebali ste do kraja izvesti.
I ono što je možda najbitnija politička poruka u tom saopštenju je bila, niko u ovoj zemlji ne smije biti iznad zakona. Jer tu je u suštini taj organ DSTV odlučio da je gospodin Tagjeltija iznad zakona. I da oni nisu nadležni, a time niko drugi jel da odlučuju o njegove odgovornosti. I tu mi imamo problem. Sad da se vratim ovih 80-90%. Mi ćemo jako biti zainteresovani da čujemo šta oni kažu. Što kažu stručni ljudi? Nećete zvati? Pa, ja ne mogu zamisliti da gospodin Perić, recimo, se ne pojavi ispred ove komisije. Ko još? Pa vidjet ćemo, odluče komisija. Ti takvi koji šute? Oni koji šute, oni koji govore, mislim, Branko Perić definitivno ne šuti. Ovo govorim kao primjer. Dakle, 80-90% ljudi u pravosuđu su pošteni, čestiti ljudi. Kako znate da baš 80-90% poštenih ljudi? Zato što, pazite, sistem apsolutno ne bi mogao funkcionisati. Mislim, ovo je neka okvirna cifra, ali ne bi mogao sistem funkcionisati ukoliko nemate. Dakle, jedan gro ljudi koji... Zato što koji kada se optužuje se čitav sistem da je sav korumpiran. Oni koji su časni unutra pošteni da su pod pritiskom, u strahu, jesu pod pritiskom i pod strahom, jesu, apsolutno. I vjerujete da će oni se osloboditi pritiska, ohrabriti i doći pred državnu komisiju koja će možda, čiji će prijenosi biti vjerojatno na televiziji, ali otvoren. Da li će biti na televiziji, ne znam, će biti potpuno otvoren za javnost ukoliko Face TV ili bilo koja TV kuća donose kamer. I da se pojaviti sudija Mustafa Mustafić, Janko Janković, Pero Petar. Prva stvar koji će... Da, na mene je vršio pritisak taj i taj, nisam mogao to i to i tako. Možda će neko reći i Žakuze, mislim, vidjet ćemo šta će ljudi reći. Ono što mene ne čudi je da je gospodin Tagjeltija, čim je ova komisija formirana u junu prošle godine, mislim, ne izdajem saopštenje, na Facebooku nešto piše, odmah imao na Facebooku, jel, kako to je udar na pravosuđe, kako ovo, kako ono. Nije prošlo dan, američka ambasada i USS mu rekli da nije u pravu, da je ovo alat koji se u demokratskim zemljama u svijetu koristi za parlamentarni nadzor. Koliko će taj proces trajati? Pa vidit ćemo. Nemamo puno vremena. Jer znate zašto nemamo puno vremena? Nemate puno vremena dok ne slušite VSTV. Nisam uopće rekao da je to cilj ili rezultat. Niti je to cilj, niti je rezultat. A kada se sruši, VSTV? VSTV se ne smije srušiti. VSTV je institucija. Ovi ljudi koji vode. Pa, ostaje VSTV? Naravno. Pa VSTV je institucija. VSTV je jedna od najvažnijih institucija u Bosni i Hercegovini. Nema govora znači da se smije VSTV rušiti. Rušenje VSTV-a je kad vi sebi dopustite da sjedite u kafani sa kumom, inspektorom SIP-a i strankom u postupku, bilo kojem postupku. To je rušenje VSTV-a. Na pamet ne pada komisiji da ruši VSTV. Naprotiv, to bi bila katastrofa. Dakle, kad bi bilo kakav potez doveo do toga. Naprotiv, znači, treba ojačati VSTV kao instituciju. I kadrovima, novim ljudima, novim predsjednicima. Razumijevanjem, novim procedurama između ostalog. Dakle, mi u zakonu, evo jedna stvar koju definitivno znamo, da mi u zakonu trebamo eksplicitno navesti nadležnosti za procesuiranje radnji pogrešnih djela od strane, da se ne bi neko sutra mogao... Obnova čitavog sistema. Želite sistema. Da postavite to na prave noge, je li tako? Da se to prepusti profesionalcima, jer sumnjate u ove. Nije to nego je naša obaveza. Jer vidite, jedna stvar koja je onako prošla tiho kad je u pitanju ovaj pikit, komunike, a to sam ja zaista eksplicitno primijetio zato što je nekoliko političkih direktora iz Europske unije to vrlo jasno reklo tokom ovog Perčevog i mog obraćanja, da Bosna i Hercegovina maltene ne može se nadati da napravi jedan jedini korak ka Europskoj uniji, dakle ne članstvo, nego ka Europskoj uniji, dok ne popravimo pravosudni sistem, dok ne se pozabavimo ovim pitanjima koje se tiču vladavine prava. Dakle, nije to samo što mi želimo. Mi, ako ovo ne uradimo, ako Bosna i Hercegovina ovo ne uradi, mi nećemo napredovati ka Europskoj uniji. I vrlo su jasni po tom pitanju. A to ima i u komunikeu i to su, mislim da je jučer Radio Slobodna Evropa čak i dobila potvrde o tome od određenih zemalja. U prijevodu stranci čvrsto stoje iza ovoga. Međunarodna zajednica koja je odgovorna, ne govorimo da iz nekog svog interesa radi. Tako, PIK kao tijelo koje se stara. Pa nije iz svog interesa, pa pazite nešto, mislim, vidite. Zato što će ljudi to tumačiti sada nešto u oči izbora, nešto Amerikanci, pa daj, tamo skinite Gertiju i tako dalje. Ma nije, radi se ozbiljnim stvarima, radi se o sistemskim stvarima, znači nema tu nikakvih teorija zavere da neko nekoga hoće da sruši. Pazite, na kraju mi imamo 14... Što se tiče Gertije, to je
zavjera. Ali nije lično, znači, apsolutno nije to. Radi se o tome da pogrešan sistem funkcioniše. U maju prošle godine Evropska komisija je dala 14 preporuka kada je u pitanju pravosudnih sistema. Nismo se pomakli kao zemlja po tom pitanju. Pribe je izdao svoj izvještaj, gospodin Tarjeltija, i to je primijećeno na PIK-u kako je... Minimizirao je to. Nije samo minimizirao, rekao da je to njegov lično mišljenje. Mislim, to je diletantski, mislim, takvu stvar reći za tako ozbiljnog čovjeka. Mada izvještaj je bio tako pravno suh. I tako da je da smo ga mi kao novinari očekuješ nešto da kaže. Možda on nije bio interesantan široj javnosti, ali on je tako crnu sliku nacrtao našem pravosuđu, on je izuzetno ozbiljan. Jezikom koji razumiju diplomati i političari i pravnici na kraju krajeva. Bar pravi pravnici. Oni, evo sad opet kažem, mislim, pominjem čovjeka previše, ali gospodin Pjegić ga je vrlo dobro razumio. Gospodin Tegelti je odlično nije, mislim, samim tim što ga je mogao identifikovati kao lični. Ali ono što je bitno, pazite, Evropska unija ima ogroman problem sa Francuskom i Holandijom, između ostalo, kad su u pitanju nove članice. Pa evo vidite šta se... Makedonija je ime promijenila. Vi vrlo dobro razumijete i gledalci u ovom regionu. Šta je značilo za Makedoniju da promijeni... Bol. Koliko je to bolno, šokantno pitanje za njihove... Sjeverna Bosna nas mi zovemo. Pa mislim, znači, a toliko dugo su... Da promijenim ime Sjeverna Bosna i Južna Hercegovina. Tako je. I toliko je to bolno pitanje, toliko je to politički riskantno bilo za njihovu vladajuću elitu kad su to uradili. Dobili su na to, nadali su da će napraviti idući korak ka Evropskoj uniji, onda su Francuska i Holandija stavili veto. I onda se mi nadamo da će Francuska i Holandija nama otvoriti vrata, a imamo ovu svinjariju u pravosuđu. Mislim, pa nema govora, znači. Za naslova na YouTube-u, zapamtite, producenti, svinjarija u pravosuđu. Hoće li vam, a Mektić je prošlog vikenda rekao da hoće, afera respiratori, u smislu šta radi tužilaštvo, kako taj proces ide, biti prioritet u radu komisije? Ne mogu zaista reći da će nam bilo koji predmet biti prioritet, pogotovo predmet koji je tek započeo. Dakle, moje neko pravničko razmišljanje je tu da tužilaštvo i drugi nadležni organi se trebaju baviti konkretnim predmetima kad su u pitanju istrage. A mi trebamo razmatrati konkretne predmete samo u onoj mjeri u kojoj nam eksperti kažu, evo vidite, imate ovaj predmet, to je pokazatelj, ne znam, nije, recimo da tužioci drže nešto u ladici toliko godina. Imate ovaj predmet... Ko su ti stručnjaci koji imamo to? Sad sam nabrojao, znači sudije, tužioci, advokati, pravnici, eksperti... Mi ćemo pozvati ljude da kažu šta... Predmete koje dokazuju kako... Ukoliko oni identifikuju, na primjer, ukoliko da zaista ne želim da špekulišem... Ako bude, zbog aktualnosti, najviše prijedloga za respiratore, vi ćete to... Mektić je rekao da ćete uzeti to kao prioritet. Iako je rekao da ima starijih i značajnijih i težih slučaja. Ne mogu špekulirati. Dakle, ne bi bilo... Zato vas pitanje, on je rekao. Ja ne mogu špekulirati. I druga stvar, na kraju krajeva, to će zaista zavisiti od odluke komisije. Ono što je jako dobro na ovoj komisiji, 18 je članova i razmišljamo manje više ko jedan. Ogromno je jedno jedinstvo po pitanju opredjeljenosti, znači da se ovo uradi kako treba i da se popravi stanje. U toj komisiji nema članova... SNSD-a i HDZ-a sami su isključili. Sami su isključili. Dakle, prošlog juna, kad je bila formirana komisija, svi klubovi poslanika su dobili pravo da delegiraju po jednog člana. Mislim, je rok bio 7 ili 10 dana, nije ni bitno. SNSD i HDZ ciljano, dakle, nisu delegirali. Pa cilj? Da kažu, sutra niste legalni. Onda su 11 mjeseci obstruirali konstituisanje komisije preko sekretara, preko kolegija i tako dalje. I mislim da su oni mislili, zaista mislim da su mislili da ćemo mi odustati, da ćemo se umoriti. Da ćemo jednostavno reći, evo, znaš šta je ovo, mislim, dižem ruke, 11 mjeseci, ne može komisija da se konstituiše. I onda jednostavno nisu se zamarali da stave svoje članove. Mislim da su napravili ogromnu stratešku grešku jer mi sada imamo u suštini zaista onako... Opoziciju imamo u komisiji. Opoziciju, jer? Opoziciju imamo u komisiji. Opoziciju, ali to je dobro. A pazite, na Zapadu, upravo opozicija ovakve stvari. Samo jedan iz SDA čini mi se u toj komisiji. Jeste, jedna članica iz SDA, da. Ali sjećate se kad je, govorim ovo kao najočitiji primjer, a ima ih more u Americi, kad je Clinton, kad je bila ona istraga, Kenneth Starr, Monica Lewinsky i tako dalje, Clintonova administracija je imenovala Kennetha Starra, žestokog republikanca, da ga on istražuje. Jer vidite, na Zapadu je strahovito bitna percepcija, ne samo suština, nego i percepcija.
da je Clinton imenovao nekog tužioca koji ima veze sa demokratskim... Ne, on je imenovao čovjeka koji je... Dušman. Protivnik. Protivnik. Politički protivnik. Politički protivnik. Ista stvar je bila puno godina ranije kad je Rudolf Giuliani, koji je evo sad puno poznatiji, ali tada je bio tužioc, on je imenovan za nešto drugo, isto od strane demokrata. Republikanci rade potpuno obrnutu stvar, imenuju demokrate da njih istražuju. Tako da je jako dobro u stvari da opozicija i vodi ovo. Jer pazite sad ovo. Imamo mi, to je pod tim utjecajem stranaca, da to filtrira u naš sistem. Komisija za nadzor OSE, po zakonu OSE predsjedava član komisije iz reda opozicije. Sad je recimo Nermin Nikšić. Tako je. Imamo ovu komisiju za sukob interesa, Emrić, iz opozicije. Dakle, isto po zakonu o sukobu interesa iz opozicije. Tako da ima smisla. Znači, nije uopšte neuobičajeno. Nije ovo zakonom obavezno. Sad opet kažem, SNSD i HDZ su sami isključili, ali je jako dobro što je opozicija. Ali su se, moram tako da kažem, zeznuli. To ste blago rekli. I to blago sam rekao. Pa sad i tako u ciku kukaju, isto izgubili, ušla im druga stranka, druge stranke i sada plaču. Zanima me ovaj politički dio, to je, jer, kako reče Čapara, nije Nostradamus, Arnaut je ispao Nostradamus u par slučajeva. Bili ste u SBB-u i napustili ste SBB. Bili ste protiv ulaska SBB-a u koaliciju sa SDA. Čak ste kazali da je izdaja ući sa SDA u koaliciju. Na kraju ste ostali, pa ste ipak izašli iz svega toga, bili nezavisni i sada ste u našoj stranci. Ovih dana, ovo što se dešava, tragom vašim ide Radončić. Znači, povlači se iz vlasti, iz koalicije i tako dalje. Kako tumačite taj vaš potez i njegov potez i prostor između? Ja mogu tumačiti svoj potez. Pazite, ja sam u novembru 18. rekao, mislim, ja sam prvi put tad upotrebio tu riječ izdaja, netom nakon izbora. A u to se počela i formirati ova vlada šestorke, vlada kantona i tu sam zaista osjetio jedno ohrabrenje. Znači, to su jednostavno one stvari zbog koje sam se ja i vratio iz Amerike. U Bosni i Hercegovini bio sam advokat u Washingtonu, vratio sam se upravo zbog tih stvari da u Bosni i Hercegovini vidim takvo nešto. Znači, šestorka je zaista to i predstavljeno, jedan zapadni demokratski sistem vladanja, potpuno transparentan, malo i ležeran, mislim. Vidite, mi svi se oduševljavamo kad neki strani ambasador ode pa čisti, jel tako? Kad naša vlada to radi, to se malo onako sa podsmijehom gleda, ali to je jako bitno da građani vide da će Srđan Mandić jedin forto izaći pa kupiti smeće sa ulice i tako da je. Pa se onda to ponovio u januaru 19. pa u februaru 19. pa se onda kontinuirano ponavljao, a pogotovo ovo za izdaju ulaska sa SDA. Nakon što je SDA obesmislila potpuno bilo kakvu koaliciju na državnom nivou, kad je SNSD-u i HDZ-u dala po 4 delegata u Domu naroda. I tad puno ljudi to nije ni razumilo. Mislim, razumili su ljudi u političkim vodama. Mi smo pričali u ovoj emisiji o tome. Šta je smisao toga? Pa je Bakir Izetbegović godinu dana ponavljao oko papagaj. Ne, tri je potpuno isto kao 4. Mi da smo im dali 3, bilo bi isto. I ja čak na svom Twitter nalogu držim 3 nije jednako 4. Jer apsolutno nije. I znate, kad smo dobili dokaz da 3 nije 4, prošle sedmice kad je zakon Dejanca Zvizdića da se odgodi ovo plaćanje PDV-a, evo, vi kao neko ko ima iskustvo u privatnom biznisu, a da ne govorim, jel, privrednici širom Bosne i Hercegovine, znaju koliko bi dobro bilo da se to plaćanje PDV-a odgodi. Jel? Znate šta vam se desilo? Jučer su nas blokirali. Eto, nisam znao. Jer taj zakon nije usvojen. Nije. Imaš koronu, imaš probleme kao svaka firma. Ne želim se, ne jedam, ali govorim o efektima. Znači, kako rekao, novina je na licu mjesta. Sad dolazim na to, upravo. Zvizdićev zakon o odgađanju PDV-a, za koji sam naglasao, dobar je zakon, nije bitno koga je predložio, stvarno dobar zakon. U prošlom mandatu ga je Magazinović predlagao, sad Zvizdić prođe u predstavničkom domu, u Domu naroda padne samo iz razloga što SNSD ima 4. delegata. U prijevodu, SDA je predložila taj zakon, a pao je u Domu naroda za koji je SDA dozvolila da se formira. Za koji je SDA dala 4. delegata SNSD-u? Da su dali Mladenu Ivaniću taj 4. mandat po glasanju PDP-a, znači imamo Mladena Bosića iz SDS-a u Domu naroda plus 4 ova iz SNSD-a. Da je Mladen Ivanić zajedno s Bosićem taj drugi, a SNSD ima samo 3,
zakon bi prošao jer valjda bi identično glasalo ko što su PDP i SDS glasali u predstavničkom domu. Ne bi kao političar. A ne, ali evo, gledajući samo, PDP i SDS u predstavničkom domu podržali Zvezdićev zakon i naravno da bi onda i Mladen Ivanić i Mladen Bosić u Domu naroda to podržali. I to je, znači, prvi konkretan dokaz i mislim da je fantastična ironija što se desilo upravo na prijedlogu zakona koji je došao iz SDA, prvi konkretan dokaz da tri nije četiri, bez obzira koliko je Bakir Izetbegović ubeđivao i vas i širu javnost da je to isto. Da to nije bitno. Šta je smisao dati ljudima ključ od mehanizma, da ti čitam mehanizam u ruke? Ne znam na šta su on tad nešto dogovarali, ali su nešto dogovarali. Mislim, ima špekulacija da je onaj Senad Bratić, kojeg su im smijenili. Koji su im poslije smijenili. Ali kažem, to su sve špekulacije, zaista ne znam. Znam samo da je bilo izuzetno neodgovorno, da je bila izdaja državnih interesa i zbog toga sam rekao da je izdaja onda ući u SDA. To je tumačenje izdaje. Da SBB, ako uđe se SDA, koja je dala Domove naroda političkim protivnicima, državina. Ja sam rekao, bilo, kogo god uđe u koaliciju sa SDA, čini izdaju. To sam rekao, sad opet kažem, novembar 18. decembar 18. januar 19. februar 19. Omorio se više ponavljajući. Sada dolazimo do te situacije da bi se mogla formirati federalna vlada u nekoj matematici bez SDA. A zna se šta će biti reakcija SDA, a to je ako formirate bez SDA, svi vi koji to formirate ste izdajnici. Dakle, varijanta je HDZ-a, bez kojeg se ne može, SBB, SDP, čak i naša stranka, neko je to ubacio unutra. Nema govora. I DF. Nema govora. Kad je naša stranka upitana, nema govora. A mogu li bez naše stranke da formiraju? Ne znam, imaju brojke. Nisam siguran, nisam ni brojao. A bi li se Radotić usudio da bude izdajnik ako formira bez SDA? Hoću da kažem, vi kažete, ko je sa SDA je izdajnik, a SDA kaže ko nije sa mnom je izdajnik. Pazite nešto. SDA kaže ko nije sa mnom je izdajnik. Jel? Pa onda daju četvrtog delegata Dodiku nako. Bez potrebe ikakve. Znači. Znali su oni vrlo dobro. Ako nije Bakir Izetbegović u tom trenutku, znao je Šefik Džafar, znao je Genjac, znao su vrlo dobro. Na mehanizme zna to. Pa hajde, to je, mislim, 30 godina su u tom parlamentu. Pa naučili su do sad. O tome govorim. Znači, vrlo dobro su znali šta znači taj četvrti delegat. Znali su da je to jednostavno jedna ručna kočnica kod Dodika zbog koje će se on osjećati vrlo neprikosnoveno. I tako se i počeo onda ponašati. Jel? Zato smo imali između ostalog i godinu dana blokade državnog parlamenta. Sa HDZ-om ista stvar. Četvrti delegat potpuno bespotrebno. Ja mogu da bude, da tako kažem, SDP-ov Hrvat. Mogao je, ali evo, da budem potpuno pošten, taj nije odlučujući. Ovaj Dodikov je zaista odlučujući. On je osmi, plus je drži to entitetsko glasanje. Tako da taj bar nije odlučujući. Ali i onda bilo kome reći da je izdajnik nakon takvog jednog poteza apsolutno neprihvatljivo. Druga stvar, evo i ovo Ministarstvo za ljudska prava. Pazite nešto, vi ste imali u Bosni i Hercegovini još od vremena kad je Adnan Terzić bio premijer, kad je bio taj broj ministara, da ona stranka koja drži premijersko mjesto dobije još dva ministarstva. I to se nikad nije mijenjalo. SDA, kad je Adnan Terzić bio premijer, imala dva ministarstva. Onda kad je bio Denis Zvizdić premijer, SDA imala dva ministarstva. Isto je tako bilo kad je Nikola Špirić bio premijer, SNSD dobije dva ministarstva i tako dalje. Ovo je prvi put da imamo situaciju gdje stranka koja ima premijera državnog je dobila tri ministarstva. Da. I onda još na kraju stave čovjeka koji, ja ne znam, ne, završio je srednju školu, ali ponavljao razred ili tako nešto, ali nije završio fakultet. A imamo obećanje. Jesi li ovako za 12 godina? Ma nije završio na šesti stepen, ja ne znam, meni to baš nije fakultet, jel, 180 bodova. Nije pravi fakultet, objektivno govoreći. Evo da kažem, nema te 240... Je li ok, pomalo je izabran ovaj cikl u redu, što je ovako urađeno, kako jeste urađeno? Ma legalno je urađeno, ali stavili su stranačke ljude, zbog toga smo mi podržali smjenu. Podržali smo da se uvrsti na dnevni red, ta tačka da se smijene, znači ljudi koji su također imali te neke veze sa strankama. Ali nije nam se zaista svidjelo što su stavljeni ljudi sa tako bliskim stranačkim vezama. Dakle, šef Komšićevog kabineta, čovjek koji je bio na listi PDP-a, Šarovićeva savjetnica, pardon, nije šef Komšićevog kabineta, savjetnik Komšićev, Šarovićeva savjetnica i tako dalje. Evo, svi su iz kabineta.
A manje više će ovaj drugi bio na listi PDP-a. Mislim, jednostavno, evo sad opet se vraćam na ono zapadno, percepcija ne valja. Ali su i HDZ, i SNSD, i SDA uvijek postavili takve ljude. Pa jesu, ali valjda je poenta princip, da se nešto mijenja. Princip, čak i nijanse. Pa je. I ne valja. Oni to, i kada izgube, onda kažu pa nije legalno. A kada on svoje stavlja da to je legalno. Ma zato vam kada, mislim sve to... Hoće li biti ovih izbora? Pa vidite, izbori su raspisani, rokovi su sad tu, ali svi su uradili sve da ne dođe do izbora. A uradit će da ne dođe? Pa do sad su uradili, zaista. Pazite, u aprilu su počeli... Koji je način da ih se spriječi da više ništa ne urade da do izbora ne dođe? Treba novac, ako ne bude budžeta... 4 miliona. 4 miliona, to vam je... 4 miliona... Koliko je to? To je 30% ovih fikretovih respiratora. Ja, 201. Pa respiratori su 10,5, 11 miliona, a ovdje treba 4 miliona. Znači, tako nešto je po novoj nabavnoj. Tako da tu uopšte nije neka cifra. Na kraju krajeva, ali poenta da se budžet usvoji. Ako se budžet ne usvoji, te cifre nema u budžetu, nema ni 4 marke, a kamo 4 miliona. I onda druga opcija je da neko donira te novce iz međunarodne zajednice. Kako je natjerati da moraju biti izbori? Ovdje su prošle sednice tri lidera opozicije, Kojović, Konaković, Arikadić, kazali da, pa se kasnije ispostavilo da će svaki imati svoje proteste i kreću. I već su krenuli, znači svi, Arikadić posebno četvorka. Je li to taj pritisak? Jesu li to stranci? Je li to koordinacija između? Ili, kako bih rekao, možda pravosudni sud da ih natjera? Pravosudni sistem da ih natjera? Ne može pravosuđe nikog natjerati da usvoji budžet, mislim, ne može natjerati Bevandu da ponudi budžet, ali neophodna je politička odgovornost i ja to stalno govorim. Ne može se Dodik i Čović za sve kriviti. Pazite, u predsjedništvu Bosne i Hercegovine sjede tri čovjeka, SDA, DF i SNSD. Ta tri čovjeka su u martu Bevandi rekli ne valja ti ovaj nacrt budžeta, gdje nam dostavi novi, imaš do 31. maja, dva mjeseca. Dva mjeseca u bilo kojoj situaciji nije normalno ni razumno, a kamoli u sred korone. Trebalo smo dati još 15 dana i reći vraćaj na to. Imaš od 31. maja. A tad su znali. Pogotovo je šef ih znao. Ja. Mislim, šef ih zaista prati sve ove stvari, zapisuje. Znao je da je rok da se usvoji budžet, da bi se izbor održao 21. maj. A on zajedno sa Željkom i sa Dodikom Bevandi daje do 31. maja. 10 dana produži mimo zakonskog dokaza. Znači, 10 dana... Za nacrt, što znači, nacrt onda ide na predsjedništvo, pa prijedlog, pa u parlament, pa ovo, znači mjesec dana. Namjerno, svjesno. Ajde ovako, ili namjerno i svjesno, ili potpuno diletantski. Jer ne mogu vam ovakvi rokovi... Diletantski, nema šanse. Ili ste totalni diletant, da ovako nešto, i to sva trojica sa svim tim kabinetima i tako da je. Pa na kraju krajeva, tad je još uvijek od gospodina Komšića savjetnik bio čovjek koji je sad član CIK-a. Pa valjda mu je on mogao reći, e, gospodine Komšiću, ovo vam je, ja sam ekspert za CIK, ja uskoro idem u CIK, ovo je mimo tog roka. Znači, evo, da prihvatimo da ni Dodik, ni Komšić, ni Džafrović, ali evo, bar je Željko Komšić imao kod sebe savjetnika koji je, jel, po njihovim riječima, ekspert za CIK, koji je otišao, koji se već, ja mislim, pakovao da ide u CIK, a valjda je on mogao reći, šefe, ili kako ga već zove, ovo smo malo fulili oko rokova. Znači, ili namjerno, ili diletantski. Hvala, gospodine Ramos. Hvala vam. Dobro, otvorena je bila priča. Ljudi se prepadno kad čuju, bit će pravnik to. Prvi put da nisam morao imena, jer su išla imena. Išla su imena. Argumentovano. To je vrlo bitno. Ta komisija je tako bitna komisija da je to nevjerovatno.